Na gradskom bazenu u Pančevu održano je okružno takmičenje u plivanju za učenike i učenice osnovnih i srednjih škola u školskoj 2023/2024. godini. Jelena Đorđević, koordinator školskog sporta za Južno-Banatski okrug, veoma je zadovoljna brojem dece koji se iz godine u godinu sve više uključuju u sportske aktivnosti. Ono što je zanimljivo to je da imamo jako puno učesnika u nižim razredima osnovnih škola, što je, da kažem, rezultat i projekta koji radi Sportski savez Pančevo, to je Ja plivam, a ti obuka ne plivača. Tako da svi oni koji prođu kroz tu obuku imaju želju da se takmiče. Cilj školskog sporta jeste da deca koja inače nisu u sistemu sporta, da kažem, uđu u taj sistem i da i oni osete kako je to kada se osvoje medalje. Okružno takmičenje predstavljalo je i kvalifikacije za školske olimpijske igre koje se održavaju svake 4 godine. Školska olimpijada biće organizovana krajem maja u Novom Sadu.